Zbog ekonomske krize i skromnih primanja sve više penzionera prinuđeno je da radi. Prema zvaničnim podacima u Srbiji je trenutno zaposleno više od 300.000 pripadnika treće životne dobi. Korisnici starosne penzije neometano mogu zasnovati radni odnos, dok za one koji primaju invalidsku ili porodičnu penziju postoje zakonska ograničenja. Iako je najavljeno dvocifreno povećanje penzija ove godine više od konkretnih iznosa, pripadnicima treće životne dobi značilo bi da njihova primanja prate poskupljenje troškova života. Međutim, činjenica je da rast penzija ne može ispratiti skok cena osnovnih životnih namirnica i mesečnih dažbina, pa je većina penzionera prinuđena da potraži posao i tako dopuni skroman kućni budžet. Radim dodatno. Penzija nije dovoljna da se pristojno živi? Pa... živi se skromno. Koji posao je dodatni u pitanju, ako možete da nam kažete? Ja, radim slike, ulja na platnu i prodajem. Ja sam mašinski inženjer, znači konstruktor, a ovo što imam, ne znam, od taj talenat, samo koristim taj talenat, valjda, kako da kažem, kako je priroda dala, eto, to koristim da bi dopunio kućni budžet. Evo sad je... prema se izložba u Domu kulture, imaju neke slike, među njima sam i ja, možete da vidite. Kakav je položaj penzionera u Srbiji? Kako biste vi ocenili? Znate kako? Skromno i zategnuto. Sastavljaju kraj s krajem. Prije toga sam radila u fabrici Rezog, ona je sad na stečaju, a posle penzije, kad sam ostvarila penziju i to, onda sam... pošto mi je dete student u Beogradu, onda morala sam nešto da radim tamo, mama radi u prevozu na autobusima, ono, čisto ono čišćenje unutra sa džogerom, ono i tako, ništa teško, a pristojno. I uspevate tako da dopunite vaš? Super, super. A kažete mi, šta vi mislite, kakav je položaj penzionera u Srbiji? Pa da vam kažem, poboljšao je se dosta, jer ja pamtim vreme kada je moj otac za vreme žutih čekao na primanje penzije po 3 mjeseca. Ko hoće, omogućeno. Ko neće, neko ode na njivu kad je ona sezona, u maline, ovde, onde, tamo, vamo. Meni je ovo ovako kako ja radim, meni je odlično. Nemam razloga da se žalim, mislim. Mada mi je penzija, eto, nije nekih 35.000. Primanja su relativna, kako ko shvati da li mu je dosta ili nije, ali penzija kao penzija uvijek je normalno nezadovoljstvo. Valjalo vi radite nešto dodatno? Pa ne radim sad trenutno ništa dodatno, nešto imam oko poljoprivrede vamo tamo. Tako se zanimam i to je to. Za svoje potrebe ili prodaje? Za svoje potrebe, da, da. Ali opet se malo odrazi, ali tako i na budžet kada ne moram... Odrazi se svakako, kad ne moram da kupim, znači kad imam svoje, mnogo znači. Kakav je po vašem mišljenju status penzionera u Srbiji, generalno iz vašeg iskustva i iskustava ljudi oko vas? Pa da vam kažem, bolji je dosta status sada, kakav je bio. Prema zvaničnim podacima u Srbiji ima 1.650.000 penzionera, oko 600.000 živi u uslovima apsolutnog siromaštva, a oko 300.000 njih je nakon ostvarenog prava na penziju ponovo zasnovalo radni odnos. Najveći broj njih, čak i jedan broj koji ne može, radi iz nužde da bi nadomestili kućni budžet, da bi mogli da izdržavaju i unuke i praunuke i svoju decu, da bi mogli da prežive. Prinuđene su da rade. To su najčešće specifični poslovi, dosta nepopularni, fizičko obezbeđenje, specijalni majstorski poslovi, gde su deficitarna zanimanja, varioci, mehaničari, posebno vodoinstalateri i sva druga zanimanja, krojačice, uslužne, dadilje, sve ono što može da angažuje vreme, a da donese neki prihod. I oni žrtvujući sebe pokušavaju da nadomeste ono što i u porodici, ono i da svoje društveno i duševno stanje reše na način koji je dostojan čovjeka i života. Penzioneri koji bi želeli da rade često imaju dileme da li će zasnivanjem radnog odnosa ugroziti svoja primanja. Starosni i prevremeni starosni penzioneri mogu nesmetano da rade, dok je situacija sa korisnicima invalidskih i porodičnih penzija nešto drugačija.
Što se tiče korisnika porodične penzije, oni ne mogu da zasnuju radni odnos, dakle mogu, ali će im isplata porodične penzije biti obustavljena za vreme trajanja radnog odnosa i ponovo uspostavljena ukoliko se ostali uslovi za ostvarivanje prava na porodičnu penziju i dalje su ostali uslovi ispunjeni, onda će se isplata nastaviti nakon prestanka radnog odnosa. Ukoliko invalidski penzioner zasnuje radni odnos, odnosno neko kome je utvrđen gubitak radne sposobnosti, on će... Kada mi u fondu PIO imamo sistem praćenja prijava na osiguranje za svaku kategoriju osiguranika, odnosno korisnika prava koji su kasnije zasnovali radni odnos, nakon utvrđivanja da je neko koji je korisnik invalidske penzije, odnosno kod koga je utvrđen potpuni gubitak radne sposobnosti, zasnovao radni odnos, taj neko će biti pozvan na lekarsku komisiju koja će onda proceniti da li je kod njega došlo do poboljšanja zdravstvenog stanja ili ne, u zavisnosti od toga će doneti se odluka da li će mu se ili ne obustaviti invalidska penzija. Pri ponovnom određivanju penzije mesečni iznos se utvrđuje tako što se uzima u obzir ukupno navršeni staž, što znači da se jednako tretiraju staž i zarade na osnovu kojih je već određeno pravo na penziju, kao i staž i zarade nakon penzionisanja.